Nakon što su u kupu pobjedili ekipu Travnika, Mostarci su ovoj ekipi ovaj put na svom terenu nanijeli i prvenstveni poraz. Merzić je otvorio seriju pogodaka nogometaša Veleža. Do odmara još jedan gol. Zoli je napravio solo prodor i preciznim udarcem prevario Delića. U nastavku Ivetić proigrava Zolja koji vara odbranu gostiju te golmana i postiže svoj drugi gol na susretu. Sada je Zolja u ulozi asistenta, a Kodro po četvrti put pogađa mrežu Travnika. Varupa sa bijele tačke je ublažio poraz Travnika. Konačni rezultat Velež Travnik 4-1.